Posebna vrsta hipertireoze je kod onih ljudi koji imaju i problem sa očima. Prvo su to opisali jedan francuski autor Peri, pa zatim jedan Englez Robert Graves, pa zatim Karl Bazedov, koji je tu dobio i titulu pa je postao fon. Dakle, to je ona ispoljenost očnih jabučica u velikoj meri. Ta bolest zove se autoimunska hipertireoza ili morbus Graves-Bazedov. U tim situacijama mi znamo da je narušen imunski sistem, da je funkcija ćelija imunskog sistema, mi kažemo timus zavisnih limfocita, supresorni koji želimo da dominiraju i helpera za koje želimo da budu mnogo manje zastupljeni, narušena. Također znamo da tu postoji jedan funkcionalni most između tkiva koje se nalaze u očnoj duplji, a to su očna jabučica, mišići, vezivno tkivo, masno tkivo, suzno tkivo, sluz, da sve te opne sadrže receptore za TSH i da praktično antitela prema receptoru za TSH predstavljaju funkcionalnu povezanost između endokrine orbitopatije u hipertireozi i samog oboljenja u štitastoj žlezdi. Znajući taj patogenetski mehanizam, nije teško da se odlučimo za najpovoljniji oblik lečenja i to lečenje u 90% slučajeva daje lepe rezultate. Međutim, dogodi se da su otoci različitih tkiva koja se nalaze u očnoj duplji zapravo toliko promenjena da taj otok tkiva koji potiskuje očnu jabučicu dugo traje i može da dovede u opasnost optički živac, može da kompromituje sposobnost viđenja jasnoga vida. U tom slučaju nama u pomoć pritekne, jel da, i imunolog, ali također i oftalmolog svojim hiruškim metodama. Tu mislim na intervenciju koja se zove dekompresija orbite. Šta sam želela ovim da kažem? Da kad je u pitanju povećano lučenje hormona štitaste žlezde, tačno je da je to složen proces postizanja stabilne remisije i uspostavljanja nekog novog nivoa ravnoteže, ali je on moguć. I to daje nama optimizam. A medicina je jedna nauka koja ne stoji u mestu. Medicina je nauka koja će nam sutra, preko sutra, dati sigurno još mnogo povoljnije odgovore nego ove koje danas imamo.